Operativni tim Privredne komore Srbije i Ministarstva privrede uz uvažavanje inicijativa privrednika pripremit će rešenja za konkurentnije poslovanje industrije i jačanje partnerstva privrede i države. Osim strateški važnih projekata, radit će se na pristupu fondovima za finansiranje zelenih projekata, zašto je poslovna zajednica posebno zainteresovana. Dosta je važno da je napravljen operativni tim koji će vjerovatno da bude posvećen veoma cirkularnoj ekonomiji i posvećen regulisanju svih ovih stvari životne sredine, ali sada na jedan ekonomski način, korišćenje otpada u energetske svrhe i sve ono što može s njim da se radi. To je dosta dobro zato što je u svetu to sada trend. Zelena ekonomija postaje veoma važna. Mi smo isto u Pirotu uključeni u zelenu ekonomiju sa projektom grada Pirota, intermodalni terminal u slobodnoj zoni Pirot, i to je isto jedan zeleni projekat zato što on će omogućiti da se robe voze na struju putem železnice, a ne na fosilna goriva putem kamiona. Privredna komora Srbije od 2007. godine dodeljuje nagradu za društveno odgovorno poslovanje Đorđe Vajfert. Na konkurs koji je otvoren do 18. decembra mogu da se prijave sva privredna društva koja posluju sa principima društvene odgovornosti, brinu o zaposlenima i ljudskim pravima, zaštiti životne sredine, zajednici u kojoj posluju, tržištu i imovini. Pa društveno odgovorno poslovanje podrazumeva ne samo davanje novca, nego i organizaciju nekih stvari koje postaju održive. Znači, akcije koje će omogućiti da neku održivost u smislu odgovora privrednog društva na potrebe šire zajednice. Tako da postoje različiti projekti, dosta je važno da ti projekti budu dugoročni i da daju dugoročnu dobrobit zajednici. Privredna komora Pirot početkom decembra će biti domaćin naučne IT konferencije. U decembru komoru očekuje četvrta međunarodna konferencija o regionalnom razvoju prekogranične saradnje koja okuplja učesnike iz 6 zemalja. Za ovu konferenciju stiglo je oko 50 naučnih radova. Na online konferenciji će biti reči o regionalnom razvoju u prekograničnoj saradnji u vreme pandemije koronavirusa. Naučni radnici će prezentovati svoje istraživanje i predloge za lakše prevazilaženje aktuelne krize.